Rekli smo da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio pastir, da je njegovo prvo zanimanje bio posao na čuvanju ovaca. Nalazio ljude koji imaju svoje stada, uzimao bi te ovce na čuvanje, na napašanje, na pašu bi ih izvodio za male pare, a sve kao pomoć svome staratelju Ebu Talibu, Amidži koji je bio prilično siromašan, kao smo objašnjavali. Inače, Hadidžina sestra, i to njena starija sestra, kaže se da je imala stado deva ili krdo deva, pa je za čuvanje tih deva unajmila dvije osobe, dva mlada čovjeka, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i još jednog momka, koga u knjigama historije ili sire ne spominju po imenu, već samo znamo da su bili dvojica, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i ovaj momak uz njega. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u ovom periodu imao nekih 23 ili 24 godine svoga života. Kada se završilo vrijeme napasanja, vrijeme čuvanja ove stoke, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je njegov saradnik, njegov ortak u ovome poslu rekao: hajdemo da naplatimo, da uzmemo svoj novac, da uzmemo svoju zaradu od nje, odnosno od svoje, ako bi mogu tako reći, gazdarice, odnosno Hadidžine sestre. Kada se da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nešto u smislu: zašto ti ne bi otišao do nje da uzmeš zaradu nas obojice, jer sam ja stidljiv, stidim se da odem do nje jer je žena, imam haja, osjećam stid, ne bih da idem do nje, zašto ti ne bi otišao i uzao novac za obojicu? Dakle, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se od svoje rane mladosti stidio, a u stidu je svaki hajr, svaka dobrota. Pa se kaže da je momak otišao po novac obojice, i svoj novac i novac Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah je htio da je u tom trenutku, te prilike, Hadidža radijallahu anha bila u kući svoje starije sestre tada. Pa kada je ovaj momak došao i tražio novac, Hadidža upitala ga: ali gdje je Muhammed? Pa je momak rekao: on je previše stidljiv da bi došao da traži novac od vas. Pa je Hadidžina sestra, koja ga je poznavala, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer ga je unajmila i on je radio za nju jedno vrijeme, rekla: nisam vidjela čovjeka da je stidljiv, da je pošten, da je krušen, da je skroman kao što je Muhammed. Kaže se da je tada Hadidža po prvi put čula ovakvu hvalu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i to je već tada doprlo u jednoj mjeri do njenog srca.